U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Dobro jutro Trebinje, dobro jutro Hercegovino. 8:32, pravo je vrijeme da započnemo još jedno druženje u okviru jutarnjeg programa. Zaista se nadam da i ovaj ponedjeljak i ovaj početak nove radne sedmice provodite upravo uz naš jutarnji program. Nadam se da ste uživali u numeri Dobro jutro ljubavi, u numeri Jelene Tomašević. Mi vam još jednom želimo dobro jutro iz studija Herceg televizije. Jutros, kao što sam rekla, izuzetno toplo jutro u najjužnijem gradu Srpske. Prema prvom mjerenju u 7 časova u Trebinju je izmjereno 23 stepena. U Bileći 21 stepen, na Vesinju 19 i u Gacku i na Čemernu jutros nešto svježije 16 stepeni. A kako nas to vrijeme očekuje prvog dana ljeta, danas do kraja dana, i kako nas to vrijeme očekuje drugog dana ljeta, odnosno sutra, saznaćemo u nastavku. Gledamo detaljnu vremensku prognozu. Danas ujutro i tokom dana sunčano i vruće uz malu dnevnu oblačnost u većini predjela. Poslije podne nestabilno i jači razvoj oblaka od centralnih krajeva ka istoku i sjeveroistoku, što će usloviti grmljavinske nepogode i pljuskove, lokalno i moguću pojavu grada. Minimalna temperatura vazduha od 15 do 19, na jugu i lokalno sjeveru oko 22. Najviša dnevna temperatura vazduha od 29 do 34, na jugu i sjeveru oko 38. U toku noći toplo, na sjeveru i jugu tropska noć. Ujutro i tokom dana sunčano i vruće uz malu dnevnu oblačnost. Poslije podne u centralnim krajevima i planinama uslovi za kratkotrajne pljuskove uveče i tokom noći na sjeverozapadu. Minimalna temperatura vazduha od 15 do 20, na jugu i lokalno sjeveru oko 22. Najviša dnevna temperatura vazduha od 30 do 35, na jugu i sjeveru oko 38. Preovladavaće povoljni uslovi za radove na otvorenom. Zalihe vlage u zemljištu su još uvijek dovoljne za nesmetan razvoj proljetnih kultura, a sunčano i stabilno vrijeme povoljno će djelovati na ozimine koje su u fazi formiranja zrna. Sada kada smo provjerili kako nas to vrijeme očekuje danas i sutra, na redu su i servisne informacije za 21. dan juna koje kažu da je snabdjevanje vodom u našem gradu uredno. Uredno je i napajanje električnom energijom u Trebinju i nema najavljenih isključenja. U hitnoj pomoći u protekla 24 časa obavljeno je 46 pregleda i 11 kućnih pregleda. U porodilištu, iz porodilišta zapravo ovoga jutra, jako lijepe informacije. Rođene su 3 bebe, 2 dječaka i 1 djevojčica. Vatrogasci jutros nam javljaju da je požar u mjestu Zupci pod kontrolom i da se i dalje prati situacija. Putevi u regiji su prohodni. A kako je to stanje na putevima širom države, imali gužvi i čekanja na graničnim prelazima, saznat ćemo u nastavku jutra. Dobro jutro.
Saobraćaj se jutros na većini puteva u Republici Srpskoj odvija redovno uz povoljne vremenske uslove. Zbog najavljenih visokih dnevnih temperatura vozačima savjetujemo da po mogućnosti izbjegavaju putovanja u najtoprijem dijelu dana, voze oprezno, poštuju saobraćajne propise i privremenu signalizaciju koja reguliše saobraćaj na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi. Zbog brojnih odrona i opasnosti od klizišta, na magistralnom putu Brod na Drini Šćepan polje putnička vozila saobraćaju otežano, dok je za teretna vozila saobraćaj obustavljen. Zbog klizišta i brojnih odrona saobraćaj obustavljen i na regionalnom putu Mrakovica Gradiška, dionica Mrakovica Podgraci, dok se na dionicama Kozarac Mrakovica, Ukrina Gornja Vijaka i Čajniče Miljeno saobraćaj odvija neizmjenično jednom saobraćajnom trakom. Radovi se izvode i na putnim pravcima Doboj Rudanka, Derventa Žirovina, Bijeljina Ugljevik, Klašnice Gornja Vijaka, Dobropolje Miljevina, Jezero Šipovo, Ljubogošta Pale i Crna Rijeka Ugar. I u Federaciji Bosne i Hercegovine jutro se saobraća po suvom kolovozu i uz povoljne uslove. Zbog radova na mostu na dionici autoputa 1 Sarajevo Sjever Podugovi saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Na putu Tuzla Kalesija na dionica Siminhan Caparde zbog radova u tunelu Čaklovići saobraćaj se obustavlja od 22 do 6 časova i preusmjerava na putni pravac preko Dubrava. U toku su radovi u tunelu Crnaja na dionici Konjic-Jablanica, gdje se tokom dana saobraća neizmjenično jednom trakom, dok se u noćnim časovima od 23 pa do pola 5 ujutru saobraćaj kroz tunel obustavlja. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini ovog jutra nema dužih zadržavanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske ovog jutra javila se Lidija Mić. Vozačima želimo srećan put i bezbjednu vožnju, vama prijatno i do slušanja. Služenjem pomena i polaganjem cvijeća na spomenik na lokalitetu Orani Dolovi u subotu je obilježena godišnjica stradanja 8 mještana sela Konjsko koje su mučki ubile ustaše 1941. godine. Potomci su se i ove godine okupili i poručili da se ovaj zločin nikada ne smije zaboraviti. Pomiluj, milost Božiju carstvo nebesko. I oproštaj grijehova. Jun je u Hercegovini mjesec sjećanja na brojne nevine žrtve koje su stradale od ustaša tokom Drugog svjetskog rata. Jedno od takvih stratišta su Orani Doli na području Bijele Gore. 20. juna 1941. godine na ovom lokalitetu od ustaške ruke mučki je ubijeno 8 stanovnika sela Konjsko. Stradali su samo zato što su Srbi. Dragan Ćurić, unuk jednog od ubijenih, Ante Ćurića, sa porodicom je stigao iz Beograda na pomen. Kaže da je obaveza potomaka da se ovakav zločin nikada ne zaboravi. Kako je stradao? Znači, oni su jednostavno bežali u te vrtaće i desilo se da je tu noć padala kiša moj deda je odlučio da ne idu to večer. I najviše su ustaše, nažalost najviše su ljudi koji su tu vrlo često boravili, taj žandarm, i oni su vrlo dobro znali sve kuće i deda je bio prilično viđen, onako, sve su to bili viđeniji ljudi jednostavno su ih uhvatili na prevaru, pokupili i dovukli su ih. Moje osnovno pitanje je bilo zašto nisu, kad su to smislili, zašto nisu radili tamo? Plašili se tih zubačkih, jednostavno plašili se da se narod ne uzbudi, da ih narod ne otere i ne pobije sve. Nego su mučki doveli ovde 8 km peška preko brda i to su učinili na vrlo... Ja bih se i zahvalio ovim ljudima čije vlasništvo ovo, pošto sam ja čuo da oni nikad nisu ovu zemlju obrađivali, i na tim ženama koji su ovo iskopali, kao i na njihovim sazubac ljudima koji su posle godinu dana došli i preneli te, a da ne zaboravim, to ipak je bio rat, ipak su to bili i nemoguće usliti. Preneli su i dostojanstveni su i sahranili na zubačkom groblju. Među osam ubijenih je i Dušan Ćurić, prađat gradonačelnika Trebinja. Prvi čovjek grada kaže, hrišćanski je praštati, i dodaje da najviše boli što su svi ovi ljudi stradali od ruke onih koje su poznavali. Moramo da zajedno i u narednom periodu obilježavamo sve to, ne da nekog provociramo, ali isto tako da pošaljemo jasnu poruku da ovo ne smije da se ponovi. Mi nismo poznati da smo radili zločine nikada, ali isto tako ne smijemo da dozvolimo da neko radi zločine nad našim stanovništvom. Tako da
nadam se upravo u narednom periodu i ljudi koji su i sada živi, koji su iz tog perioda, da će sve to da posvjedoče, da će da zapišu ljudi koji se bave, da kažem, pisanjem, a ne nakon nekog određenog perioda da neko mijenja istoriju, da kaže da je ovdje nešto bilo drugačije, tako da mi smo tu da posvjedočimo i ja se nadam upravo, evo danas smo primijetili da je veliki broj djece, da će ta djeca u narednom periodu da nakon nas ostavljaju taj trag i da podsjećaju sve one generacije koje dolaze da se tu desio zločin na nevilno stradalim ljudima. Potomci ubijenih danas su predložili izgradnju spomenika svim postradalim mještanima sela Konjskom. Pomoć za realizaciju neće izostati od grada Trebinja. 8:47, dobro jutro, još jednom vam želimo iz studija Herceg televizije i ovog ponedjeljka zajedno listamo dnevnu štampu, listamo večernje novosti, Glas Srpske i Nezavisne novine. I dalje centralna tema i ne smiruju se strasti kada su u pitanju mišljenja o usvojenoj rezoluciji o Srebrenici u Skupštini Crne Gore. To ovoga jutra na svojoj naslovnici ističu i večernje novosti. Vučić o Skupštini Crne Gore, htjeli da nas žigošu, daleko im lepa kuća. Ovo možete čitati na stranicama broj 2 i 3. Na stranici broj 5 Radovanu ne daju da sprema reviziju postupka. Njegove lične stvari još su u Hagu. Na stranici broj 5 također svečanost povodom dana MUP-a i policije, država Srbija u sigurnim rukama. Na stranica broj 7 nevolje srpskih turista u Grčkoj, ostali bez ljetovanja, prijete im tužbe. Ovo su naslovi večernjih novosti. Prelazimo na Glas Srpske. Glas Srpske na svojoj naslovnici ovog ponedjeljka 21. dana juna ističe ministarka spoljnih poslova Bosne i Hercegovine. Jedan od njenih prethodnika spremaju novu podvalu u Ujedinjenim nacijama. Turkovićeva i Alkalaj, dubl majstori za skandale. Stranica broj 3. Nova crnogorska vlast na meti žestokih kritika zbog rezolucije o Srebrenici. Rade sve što bi radio Đukanović. Stranica broj 7. Alen Šeranić, ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Nosit ćemo maske u bolnicama i poslije pandemije. Stranice broj 30 i 31. Da li sportisti prećutno su postali moderni robovi? Svi pričaju o zdravlju, a svjesno rade protiv njega. Ovo su naslovi nezavisnih, odnosno naslovi Glasa Srpske. Prelazimo na Nezavisne novine. Nezavisne novine na svojoj naslovnici ovog ponedjeljka ističu. Plasman namjenske industrije iz Bosne i Hercegovine na inostrana tržišta u zaletu. BiH municija izrešetala izvozne prepreke. Stranice broj 2 i 3. Stranica broj 5, virus korona. Srpska nakon dugo vremena bez žrtava COVID-19. Također stranica broj 5, izmjene u nastavnom planu i programu za osnovne škole u Republici Srpskoj u novu školsku godinu sa novim predmetima. Stranica broj 12 i 13, Unija udruženja poslodavaca Republike Srpske radi na preporukama kodeksom do jeftinijeg novca. 9:05, dobro jutro, još jednom želimo, gledate jutarnji program Herceg televizije. Ovoga jutra razgovarat ćemo o jednom filmu, dokumentarnom filmu koji će uskoro ugledati svjetlost dana. U pitanju je dokumentarni film Sinovi Srpske koji govori o prvoj gardijskoj motorizovanoj brigadi glavnog štaba Vojske Republike Srpske, o njenom ratnom putu i doprinosu stvaranja Republike Srpske. Sa nama ovoga jutra Predrag Aćimović, udruženje gardista Republike Srpske. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalacima i hvala vam što je Herceg televizija pokazala interesovanje da učestvuje u promociji dokumentarnog filma Sinovi Srpske. Kao što sam već u najavi rekla, dokumentarni film Sinovi Srpske ubrzo će ugledati svjetlost dana. Zapravo, premijera je zakazana za 27. jun u Banja Luci. Šta da približite gledalcima radnju filma? Pa ovako, film je nastao kao idejni projekat našeg udruženja, udruženja gardista koje je relativno i mlado udruženje koje postoji na našim prostorima tek
dvije godine, nastao je kao idejni projekat udruženja da se na neposredan način prije svega oda pošta poginulim pripadnicima prve gardijske motorizovane brigade, da se oda priznanje svim ranjenim, svim invalidima rata koji su nažalost u velikom broju bili u našoj brigadi i da se oda priznanje preko 7000 pripadnika prve gardijske motorizovane brigade koji su dali nemjerljiv doprinos za stvaranje i odbranu Republike Srpske. Kada je film sniman, koja redica? Film je sniman, krenuo se sa snimanjem prošle godine negdje u ova doba, to jest sad se navršilo godinu dana. Prva klapa je bila 20.6.2019. godine, sniman je na raznim lokacijama širom Republike Srpske, od Kalnovika, Trevinja, Stanara, Banja Luke, Beograda, Treskavice, Bjelašnice, svih ratišta gdje je učestvovala garda. Kako ste sve i financijski uspjeli da realizujete? Pa najviše tu je bilo i pomoći države i javnih preduzeća, ustanova, institucija Republike Srpske, ali dobrim dijelom i dobrovoljnim prilozima samih članova udruženja, to jest gardista. Film prikazuje tu neku, da kažem, borbu mladih boraca, mladih gardista koji su učestvovali u stvaranju Republike Srpske. Prikazana su kompletan ratni put prve gardijske motorizovane brigade i sve akcije u kojima ta brigada učestvovala, prije svega akcija Cerska, akcija Lukvas 93, gdje se sad navršava godišnjica oslobađanja Trnova, gdje je garda učestvovala i oslobodila Trnovo u sadejstvu sa jedinicama iz Sarajevsko-Romanijskog korpusa. Također obuhvatili smo i sva ostala ratišta, Glamočko, Olovsko, Bihaćko i platoje Treskavice i Bjelašnice, gdje je garda i najvećim dijelom svog postojanja i dejstvovala. Ono što moramo posebno pomenuti jeste da u prvoj motorizovanoj brigadi, gardijskoj brigadi, jesu bili sve mlađi ljudi, ljudi koji su u suštini imali 18, 19, 20 godina najviše, a nažalost poginulo ih je oko 240. Šta vi mislite, da li ovaj film trebalo snimiti ranije? Pa naravno da je trebalo, sticajem okolnosti i samo udruženje gardista, kao što sam već rekao, je postoji tek dvije godine. Zašto se nije i udruženje osnovalo ranije i film snimio ranije, to je pitanje za neke druga vremena. Ono što još želim da pomenem ovoga jutra jeste da ste i vi sami učesnik ovog filma. Zanima me kako je to za vas životno iskustvo. Da li je teško glumom, tako da kažem, dočarati te događaje koji su, nažalost, bili realnost u tim ratnim vremenima, u tom ratnom periodu? Prije svega mi u ovome svemu nismo trebali da glumimo. Mi smo samo trebali na jedan vjerodostojan način da prikažemo našu borbu koja treba da dopre do gledalaca, do cijelog naroda Republike Srpske, Srbije i dijaspore. U filmu, pored nas samih gardista, učestvuju i razni istoričari, svi sudionici tog nekog vremena, zlog vremena po srpski narod. Prikazana je i jedna neravnopravna borba protiv nadmoćnijeg neprijatelja, protiv NATO pakta, gdje su položaji prve gardijske motorizovane brigade bili bjesomučno bombardovani, gdje je bombardovane kasarne u Kalnoviku, gdje su poginuli određeni broj gardista. Projekcija filma je planirana u svim većim opštinama i gradovima Republike Srpske. Da li znate, da li sada postoje informacije kada će biti prikazana film u Trebinju, u ostalim opštinama Istočne Hercegovine? Kako smo već najavili, premijera filma je u Banskom dvoru 27. ovoga mjeseca u 18:00. Nakon toga kreću promocije po svim većim gradovima: Prijedor, Gradiška, Zvornik, Bijeljina, Doboj, Teslić, Modriča, Istočno Sarajevo, a prve projekcije su već 9. jula je u Trnovu, a nakon toga odmah i u Kalnoviku, mjesto za koje nas posebna emocija veže jer je brigada bila smještena u Kalnoviku. Nakon toga promocije
nakon okončanih promocija kroz Republiku Srpsku, promocije će biti u Republici Srbiji kao i dijaspori. Da li znate u Trebinju kada će tačno biti? U Trebinju, pošto je 13. jul dan osnivanja Trebinjske brigade, u dogovoru sa gradskim čelnicima dogovoreno je da promocija bude 14. jula u prostorijama kulturnog centra. Eto, odlična poruka nam neka za kraj, da pozovemo naravno sve gledaoce da odgledaju dokumentarni film Sinovi Srpske, naravno sa ciljem da se upravo sve te žrtve i taj neki period nikada ne zaboravi. Tako je, hvala vam. Hvala vam još jednom, Peđa, na gostovanju, na izdvojenom vremenu za jutarnji program Herceg televizije. Hvala i vama. A vi, uvaženi gledaoci, ostanite i dalje uz nas. Kratko idemo na blok reklama. Izaberi jedan od sjajnih e-box paketa i iskoristi popust od 50% za prva dva mjeseca. Vaš Elta kabel. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. Pakovanjem se dopada. Onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznat. Vrhunska pjena. Sjajno pijem. Mogu još naspiti. Banja Lučko. U skladu sa odredbama novog zakona o električnoj energiji, Elektroprivreda Republike Srpske izvršila je reorganizaciju elektrodistributivnih preduzeća koja su zaključno sa 31. martom prestala sa poslovima snabdijevanja kupaca. Elektrodistributivna preduzeća postaju operatori distributivnog sistema nadležni za održavanje i razvoj očitavanja potrošnje i izgradnju novih priključaka. Snabdjevanje domaćinstava i malih komercijalnih kupaca sa godišnjom potrošnjom do 35.000 kWh od 1. aprila tekuće godine preuzima novoformirana direkcija za javno snabdjevanje koja će izdavati račune na kojima će biti navedene sve stavke koje učestvuju u formiranju ukupnog računa za električnu energiju. Na računima će se nalaziti i kontakt brojevi za reklamacije koje će kupci za visinu računa podnositi Direkciji za javno snabdjevanje, a za kvarove operatorima distributivnog sistema. Vaša Elektroprivreda. Svako ulaganje u energijsku efikasnost stambenog objekta donosi povećan komfor i finansijsku uštedu. U toku zimskog perioda možemo utjecati na kvalitet zraka i smanjiti troškove grijanja. Duško Laketić zna kako. 2020. godine od partner mikrokreditne fondacije dobio je mikrokredit za energijsku efikasnost. S mikrokreditom sam napravio demit fasadi za mjeno stolari, dobio sam povrata 20%, ja sam sa njima puno zadovoljan. Trošimo neke sigurno 30% umanjenih sredstava što se tiče ograva i tako dalje. Nastavimo partnerski. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova. Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Dobro jutro, još jednom vam želimo iz studije Herceg televizije. Malo ćemo vidjeti šta se to dešavalo i šta je bilo aktualno proteklog vikenda u našem gradu. Definitivno Herceg Fest, odnosno Festival hercegovačkih proizvoda, obilježio je vikend koji je za nama. Okupio je brojne proizvođače koji su predstavili svoje proizvode, također i brojne posjetioce i turiste u najjužniji grad Srpske. U Dučićevoj ulici u Trebinju u subotu je otvoren drugi Herceg Fest koji je okupio 24 izlagača.
Festival hercegovačkih proizvoda na dvodnevnoj gastroturističkoj manifestaciji promovisao je široku ponudu hercegovačkih tradicionalnih proizvoda. Pa da pogledamo prilog. Vino, pršut, med samo su neki od tradicionalnih hercegovačkih proizvoda koje danas možete probati pod Blatanima. Trebinje ovog vikenda promoviše široku ponudu hercegovačkih proizvoda u sklopu drugog Herceg Festa, koji je ove godine okupio 24 izlagača. Kao što možete da vidite, znači sve su domaći proizvodi, danas predstavljamo suhomesnato, naše pršute, imate tu pečenicu, vrat, razne vrste kobasica. Također imamo posebnu vrstu, znači, svinjskog mesa, to je meso od svinje mangulice. Što se tiče zainteresovanosti, pa evo, bilo je dosta posjetilaca do sad. Najveća zainteresovanost je za pršute. Predstavili smo se sa 4 vrste vina i 2 vrste rakije. Imamo chardonnay, rosé, žilavku i vranac, i lozu i travarsu. Vidim da vlada veliko interesovanje i dolaze nam iz raznih krajeva. Vidim iz Srbije, ima iz Banja Luke, Sarajeva i tako nekih naših gradova. Prezentujemo kreme, meleme, ulja, tinkture, nekih 40 proizvoda. Zadovoljni smo. Sajam fino protiče, ima prodaje, ima kupaca i to je to. Zadovoljni smo i kako je organizovano, sve je okej. Okay. Svečanom otvaranju drugog festivala hercegovačkih proizvoda prisustvovali su i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Staša Košarac, kao i direktorica Turističke organizacije Republike Srpske Neda Jovanović. Veoma važno da afirmišemo razvoj primarne proizvodnje, ali u svakom smislu riječ da budemo svi zajedno kada je u pitanju plasman novih proizvoda. Ovo je jedan dobar primjer. Drago me se ovaj primjer kakav je u Trebnju širi Republikom Srpskom. Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomske odnose ima dobru saradnju sa gradom Trebinje i ostalim strukturama u samom gradu. Razvijamo tu vrstu jedne ozbiljne priče kada je u pitanju sajem ovdje u samom Trebinju, ne samo iz aspekta poljoprivrede i agrarnog sektora, nego i turizma i nekih drugih elementa kao što je elektroprivreda. I ono što se može reći da definitivno Trebinje postaje sajamski grad i to jeste jedan od epiteta koji u narednom periodu treba da krasi Trebinje. Ali smo iskoristili ovu priliku da iz Trebinja, kao od jedne najposjećenijih destinacija u Republici Srpskoj, započnemo jedan naš novi projekat, to je virtuelno putovanje kroz Republiku Srpsku. I pozivam vas da kroz ove virtuelne naočare pogledate film od 5 minuta i doživite Trebinje iz jedne apsolutno druge perspektive, jer ne postoji način da letite kao da letite na dronu i gledate taj snimak Trebišnjice. I to je prvi put da sam ja vidjela kako dno Trebišnjice izgleda od sedre, jer sa obale potpuno drugačije izgleda. Tu ste, prolazite, letite iznad Arslanagića mosta, gledate sa Gračanice, se spuštate, kao jedna apsolutno nova perspektiva u 3D varijanti je snimljeno. 10 filmova ćemo snimiti za sve destinacije Republike Srpske i pošto je bilo vrlo kratko vrijeme, a željali smo da to krene odavde, za sad je sav tekst koji ide na srpskom jeziku, inače će za sve destinacije biti na srpskom i na engleskom jeziku. Mnogi tradicionalni hercegovački proizvodi su postali svjetski poznati brend kako Hercegovine, tako i Republike Srpske. Mi smo konceptom Hercegovačke kuće definisali da svaka etiketa bude brendirana po nekim standardima koje smo definisali, ali i da svaki proizvođač ima mogućnost, znači, da bude mu istaknuto ime na etiketi. Upravo to je način da se oni svojim kvalitetom istaknu, dakle, i da privuku kupce. Tako da svakako imamo, znači, stalne naše kupce već 4 godine u hercegovačkoj kući i već 2 godine u Banja Luci, koji doslovno traže određeni proizvod od određenog proizvođača, i to je ono što također nas raduje i trudimo se, znači, onda se sami i proizvođači trude da kvalitet svojih proizvoda povećaju i da budu prepoznatljivi na tržištu, dakle, ne samo količinom, nego i kvalitetom. U Dučićevoj ulici danas i sutra bit će postavljeni štandovi sa domaćim proizvodima, a planiran je i zabavni program. Dodijeljena su i priznanja najboljima. Organizatori drugog Herceg Festa su grad Trebinje, Trebinski agrarni fond, u okviru koga radi Hercegovačka kuća i turistička organizacija. A mi u nastavku jutra vam donosimo informacije kakva je to ponuda poslova u istočnoj, odnosno u čitavoj Hercegovini. Ostanite uz nas.
Glijes 581 G DOO McDonald's Sarajevo raspisuje konkurs za ugostiteljskog radnika. Kao vodeći lanac brze usluge u svijetu i u Bosni i Hercegovini, McDonald's je jedan od najvećih svjetskih brendova, poznat po izrazito visokim standardima i sinonim je za brzu i ljubaznu uslugu, najkvalitetnije proizvode, čiste i ugodne lokacije, te vrijednost koju gost dobije za svoj novac. To je zapravo i formula našeg uspjeha na koju smo ponosni. Ukoliko želite da postanete dio našeg tima, dostavite vašu prijavu sa biografijom i kontakt telefonom putem opcije Prijavi se na oglas ili na adresu Glijes DOO McDonald's, ulica Maršala Tita 6, 71.000 Sarajevo. Lokacija radnih mjesta Sarajevo i Mostar. Broj izvršilaca 20. Datum objave 17. jun. Trajanje oglasa 30 dana. HTP Neum DOO Neum, Grand Hotel Neum, Zagrebačka broj 2, raspisuje oglas za prijem u radni odnos. Wellness i spa kozmetičarka, wellness i spa fizioterapeut maser, konobar. Prijeve na oglas s dokazima o traženim poslovima slati putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Neum, broj izvršilaca 1, datum objave 17. jun, trajanje oglasa 30 dana. G Petrol DOO Sarajevo Bosna i Hercegovina pripada jednoj od najvećih energetskih kompanija u jugoistočnoj Europi, NIS Gazprom Neft grupaciji. Pružamo mogućnost svojim zaposlenima da grade karijeru radeći po najvišim standardima usluge i kvaliteta. Konkurs se raspisuje za prijem radnika za poslovne jedinice prema gradovima Banja Luka, Bihać, Bijeljina, Prnjavor, Cazin, Čapljina, Doboj, Laktaši, Mostar, Prijedor, Grude, Ljubuški i Široki Brijeg. Kasir prodavac, točilac goriva, poslovođa. Ukoliko ispunjavate uslove konkursa, molimo vas da se prijavite putem opcije Prijavi se na oglas ili da svoj CV pošaljete na adresu bh.gazprom@nis.eu. Broj izvršilaca 20. Datum objave 14. jun. Trajanje oglasa 30 dana. I Banja Luka danas obilježava Svjetski dan muzike uz više od 120 učesnika na 10 lokacija i 15 časova muzike. Organizator ove manifestacije je Akademija umjetnosti Banja Lučkog univerziteta. Obilježavanjem Svjetskog dana muzike Banja Luka se svrstava među 340 gradova u svijetu u kojima se obilježava ovaj važan datum. Sa odsjeka muzičke umjetnosti na Akademiji umjetnosti poručuju da će Banja Luku obojiti zvukom i programske sadržaje prirediti i na lokacijama na kojima se tokom godine ne događaju koncertne aktivnosti poput Atriuma gradske uprave i zgrade vlade Srpske. Priredit ćemo jedan programski sadržaj koji će biti ovako interesantan i koji je svjedok sam zato što sam i prethodnih godina učestvovao u tome, a učestvovat ću i ove godine, i zanimljiv jer bude propraćen vrlo onako pažljivo i gdje mi u pauzi u suštini zaposlenima u tim institucijama prezentujemo jedno koncertno dešavanje. U okviru manifestacije bit će izvedeno više od 200 kompozicija, a na programu će između ostalog biti dijela Vlade Miloševića i Josipa Slavenskog. Taj muzički maraton ove godine obuhvata oko 120 učesnika koji će na 10 lokacija, dakle već profesor Trkulja je govorio o njima, širom dakle, našeg lepog grada izvesti preko 200 dela kompozitora klasične umetnosti, pre svega, mislimo na klasičnu muziku, ali i nekih popularnih žanova, kineskih autora i mnogih drugih. Sam negde cilj je da mi obojimo grad, da dakle, muzika prosto uđe u neke prostorije gdje je ne očekujemo. Lokacije na kojima će biti obilježen Svjetski dan muzike su vrtići, ulica Veselina Maslaše, takozvana Gospodska, Atrium gradske uprave, Akademija umjetnosti, Administrativni centar vlade, Parkić kod spomenika Banu Milosavljeviću te Park Petar Kočić. Na manifestaciji će učestvovati profesori, saradnici i studenti Akademije umjetnosti te ostali predstavnici muzičke umjetnosti.
Uvaženi gledalci, toliko za ovaj ponedjeljak, toliko za prvi dan ljeta od ekipe jutarnjeg programa Herceg televizije. Svakako danas ne propustite naše centralne vijesti u 16:30, pratite i naše kratke vijesti od 11:00. Ja ću se i ovoga jutra zahvaliti našim sponzorima za moju kombinaciju. Ovog jutra zaslužen je Butik Ekstera. Toliko za ovaj ponedjeljak. Gledamo se sutra od 8:30. Ostanite nam dobro raspoloženi. Prijatan i ugodan dan vam želimo. U skladu sa odredbama novog zakona o električnoj energiji, Elektroprivreda Republike Srpske izvršila je reorganizaciju elektrodistributivnih preduzeća koja su zaključno sa 31. martom prestala sa poslovima snabdijevanja kupaca. Elektrodistributivna preduzeća postaju operatori distributivnog sistema nadležni za održavanje i razvoj očitavanja potrošnje i izgradnju novih priključaka. Snabdjevanje domaćinstava i malih komercijalnih kupaca sa godišnjom potrošnjom do 35.000 kWh od 1. aprila tekuće godine preuzima novoformirana direkcija za javno snabdjevanje koja će izdavati račune na kojima će biti navedene sve stavke koje učestvuju u formiranju ukupnog računa za električnu energiju. Na računima će se nalaziti i kontakt brojevi za reklamacije koje će kupci za visinu računa podnositi Direkciji za javno snabdjevanje, a za kvarove operatorima distributivnog sistema. Vaša Elektroprivreda. U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Trebaš novi televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaćaj na 24 rate. Vaš Elta Kabel. Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše voditi kafan. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači glavna zarada mi je od piva. A i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko.